Istraživanje u cilju izrade studije zaštite sela Temska na Staroj planini se sprovodi u okviru procesa prikupljanja podataka radi što kvalitetnije valorizacije i efikasne implementacije zaštite nepokretnih kulturnih dobara u okviru prostorno-planske dokumentacije. Rukovodilac istraživanja je Elena Vasić-Petrović, a rezultati će biti publikovani u okviru jedinstvene studije i zajedno sa uslovima koje propisuje služba zaštite, činiće dokumentacionu osnovu plana. Plan izrađuje javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta iz Pirota. Izuzetno je važno što je saradnja zavoda i ovog javnog preduzeća kontinuirana kao i u izradi plana koji je prošle godine izrađen za selo Krupac, kaže Vasić-Petrović. Istraživanje je važno zbog unapređenja kvaliteta života na Staroj planini, što je osnovna uloga planova ove vrste. Pored postojećih i već poznatih kulturnih dobara kao što je manastir Svetog Đorđa, istraženi su i dokumentovani i brojni drugi objekti. Za 10 objekata biće pripremljena kompletna tehnička dokumentacija kao i 3D modeli za veći broj veoma značajnih dobara. Svakako najveće iznenađenje je broj zavetnih krstova, obroka, koje se nalaze u samom selu i u njegovom okruženju. Registrovano je više od 30, a sa sigurnošću znamo da ih ima još, dodaje Vasić-Petrović. Najstariji je s kraja 18. veka, a najnoviji iz 1972. godine. Pored njihovog izuzetnog značaja kao nepokretnog kulturnog nasleđa, oni su veoma važan segment i za istraživanje nematerijalnog nasleđa, običaja i tradicije staroplaninskog kraja. U narednom periodu slede dodatna istraživanja, iščitavanja natpisa, ali i konkretni predlozi za konzervaciju onih koji su najugroženiji.